Već treći put za redom Udruženje voćara Prijedor organizuje Dane jagode i ovo je prva od ukupno četiri manifestacije koje planira organizovati ovo udruženje, rekao je predsjednik Mladen Marjanović. Ovo je jedna promocija naša, ne samo direktno prodajne, jednostavno ljudi saznaju šta mi radimo i gdje mogu nabaviti jednu veću količinu. Znači, to nam je reklama u jednu ruku. Pored plasmana u maloprodajnoj mreži, za otkup jednog dijela proizvodnje jagode, zainteresovana je i ovdašnja fabrika za preradu voća Prijedočanka, rekao je Marjanović. Jagoda je zadnjih godina interesantna što se tiče toga, sve ostalo je već malo problematično. Jagoda, malina, pa u jednu ruku možda i sreća što baš to, znači to je voće koje ne može da stoji. Znači kad se obere, svježe mora da ide. Rada Balaban iz Srednje Lamovite žali se na nepovoljne vremenske uslove. Mraz je udario, snijeg pa mraz. Ko je pokrio, malo je sačuvao. Ko nije pokrio, šteta je velika. Dalibor Jović iz Gomjenice sa plantaže od 6 dunuma, također zbog nepovoljnih vremenskih uslova, očekuje ukupan urod od oko svega 4 tone. Jedan dio jagode ćemo plasirati u našu industriju, znači u Prijedorčanku, jedan dio ide ovako u slobodnu prodaju. Ta cijena u organizovanom otkupu je dosta, recimo, manja u odnosu na sad ovu našu cijenu koju mi imamo, čisto iz razloga što ide sva, znači roba, znači ide u preradu, znači nema klasiranja robe. Inače, u povoljnim vremenskim uslovima, prema Jovićevim riječima, prinos jagode se kreće oko tonu i po podunumu. Dražena Mršić iz Babića bavi se isključivo uzgojem stonih sorti jagode. Ovo vam je Azija, imamo i klerija, samo nema tu doće dotirati on robu kasnije. Ovo je sve za stonu upotrebu, nije sve, za industriju? Nije za industriju, apsolutno. Koliko imate plantaža? Imamo 4 duluma jagode. I koliki prinos očekujete, gdje ćete prodati? Pa očekujemo jedno 7-8 tona, vidjet ćemo. Bilo je i mraza, tu je odmah smanjeno. I koliko ovo je inače izdala proizvodnja? Pa, onako. Treba puno rada, puno obaveza. Iako je ovo izložbeno-prodajna manifestacija, u vrijeme posjete naše ekipe na Malogradskom trgu bilo je više izlagača nego kupaca, a oni rijetki su zadovoljni ponudom i cijenom. Kad pođem s posla ću kupiti. Ne mogu nositi sad u firmu pa iz firme. Ništa, jagode su prave. Šta mislite, jesu skupe? Pa dobro, i nisu. Treba oko njih da radi. Odlično, ima vrsta svaki. 932. Uglavnom kvalitetno. Dobro. Cijenama jeste zadovoljni? Pa tu i tamo. Prema riječima Mladena Marjanovića, na području Prijedora proizvodnjom jagoda bavi se 20 proizvođača na ukupnoj površini nešto većoj od 3 hektara.